Dobar dan, uvaženi gledaoci. Pratite Centralni dnevnik. Na početku, vijesti dana. U Nikšiću ubijen starac zbog sumnje da je počinio teško ubistvo, uhapšen Petar Ćiraković, kod kog je pronađeno 700 eura zlato satovi. U roku od pola sata smo identifikovali izvršioca ovog krivičnog dijela, lišili ga slobode. U Rusiji je okončena jednodnevna pobuna plaćenika iz Wagnera. Kreml saopštio da Prigožin odlazi u Bjelorusiju i da borci Wagnera neće biti krivično gonjeni. Politikolog iz Beograda Dimitrije Milić smatra da je Prigožin sklopio finansijski dogovor sa vlastima. Bio je to potez očajnika, ali očigledno dovoljno uspješan da izbori za sebe neke bolje pozicije nego što je bilo da ovo nije uradio. 7 aktualnih ministara, uključujući i premijera, nakon konstituisanja novog saziva Skupštine, istovremeno će postati i poslanici. Iz Mansa upozoravaju da je u pitanju nespojivost funkcije izvršne i zakonodavne vlasti, dok iz ASKA tvrde da je ovo posljedica nedostatka zakona o vladi i Skupštini. Ja ne očekujem ništa manje od toga da se bukvalno iskoristi zadnji mogući dan u izvršnoj vlasti i da se pokuša izigrati i Ustav i zakon o sprečavanju korupcije. Može doći opet do ovakve situacije, zato jer agencija radi isključivo u skladu sa pozitivnim propisima i poštovanjem svih mogućih prava. Kako se bližimo špicu sezone, tako Primorje broji sve više turista, ali ugostitelji i hotelijeri još kubure sa radnom snagom. Iako na oglasima pišu visoke plate, to radnicima nije dovoljno. Ima neka ružna priča koja kruži o nama, ugostiteljima i hotelijerima, naravno da ih smještamo po 10-20 sobama na jedno kupatilo i tako. Radnik želi da ima zaposlenje tokom cijele godine da bi mogao da živi. Sjutra pretežno sunčano do 33 stepena. Nikšićka policija uhapsila je Petra Ćirakovića iz tog grada zbog sumnje da je u mjestu Broćanac kod Slanog jezera nožem ubio 81-godišnjeg sugrađanina. Policija navodi da je u kratkom roku rasvijetlila teško ubistvo iz koristoljublja i uhapsila počinioca. Dodaje se da je uviđajem utvrđeno da je Ćiraković, koji je odranije poznat policiji, izvršio premetačinu u kući te da je nakon izvršenja krivičnog djela pokušao da pobjegne autom ubijenog. U blizini Slanog jezera u naselju Broćanac sinoć je u blizini porodične kuće ubijen starac Slobodan Barović, o čemu su nikšićku policiju obavijestili građani. Oko 20-50 časova izvršeno je teško ubistvo na štetu sugrađanina BS star 80 godina u naselju Broćanac. To je jedno selo kraj Nikšića udaljeno 7-8 km. Gdje smo po primjenu obaveštenja preduzeli opsežne mjere i radnje i na adekvatan način odgovorili zadatku. U kratkom roku službenici Centra bezbjednosti Nikšić uhapsili su 40-godišnjeg Petra Ćirakovića, osumnjičenog za teško krivično djelo. Uspostavili smo blokadu tog područja, preduzeli sve potražne mjere i radnje, pretrage terena i u roku od pola sata smo identifikovali izvršioca ovog krivičnog djela, lišili ga slobode, pronašli predmet i tragove, obezbijedili materijalne dokaze koji se povezuju i dovode u vezu sa izvršenjem ovog krivičnog djela. Pretragom terena policijski službenici pronašli su nož, kojim vjeruju da je izvršeno krivično djelo, kao i 2 mobilna telefona, 715 eura, bankovnu knjižicu, određenu količinu zlata i satove, te pasoš Ćirakovića. Uviđajem koji je izvršen na licu mjesta utvrđeno je da je počinilac izvršio premetačinu u kući oštećenog te se nakon izvršenja krivičnog djela pokušao dati u bjegstvo vozilom oštećenog, u čemu na taj način nije uspio. Ćiraković je policiji poznat od ranije po izvršenju krivičnih djela iz oblasti imovinskog kriminaliteta. Na autoputu je zbog sudara 2 vozila koji se dogodio oko 16 sati i 30 minuta saobraćaj u prekidu. Kako nam je saopšteno iz OKC-a, jedna osoba je lakše povrijeđena. Zbog toga su, kako se vidi na snimcima, na društvenim mrežama stvorene kilometarske kolone. Policija je na Primorju kontrolisala pripadnike organizovanih kriminalnih grupa i bezbjednosno interesantna lica. Kako se navodi u saopštenju policije, sproveli su planske aktivnosti i pretresli objekte koje koriste u mjestima Škaljari i Mirac. Nakon pretresa od pripadnika OKG su prikupljene obavještenja, a jedna osoba je uhapšena.
Predsjednik Crne Gore Jako Milatović domaćin je samita procesa saradnje u jugoistočnoj Evropi u utorak u Podgorici, kojim se završava predsjedavanje naše zemlje ovoj regionalnoj inicijativi. Kako je najavljeno, na samitu će biti usvojena zajednička deklaracija odobrena na sastanku ministara vanjskih poslova u Budvi početkom juna. Samitu će, između ostalih, prisustvovati predsjednik Sjeverne Makedonije Stevo Penderovski, predsjednica Kosova Vjosa Osmani, predsjednik Bugarske Rumene Radev, predsjednik Albanije Bajram Begaj, premijer Hrvatske Andrej Plenković, ministar spoljnih poslova Srbije Ivica Dačić, evropski komesar za proširenje Oliver Varhelji. Predsjedavanje od Crne Gore 1. jula preuzima Sjeverna Makedonija. A sedam aktualnih ministara, uključujući i premijera, nakon konstituisanja novog saziva Skupštine, istovremeno će postati i poslanici. U pitanju su Ervin Ibrahimović, Admir Adrović, Dritan Abazović, Ana Novaković-Đurović, Filip Adžić, kao i funkcioneri SMP-a Vladimir Joković i Dragoslav Šćekić. Iz Vansa upozoravaju da je u pitanju nespojivost funkcije izvršne i zakonodavne vlasti i poručuju Agenciji za sprječavanje korupcije da reaguje. Iz ASK-a tvrde da je ovo posljedica nedostatka zakona o vladi i skupštini. Aleksandar Babić. Kršenje zakona, odnosno funkcije i u izvršnoj i u zakonodavnoj vlasti imali smo i prije nekoliko godina. Tadašnji premijer Duško Marković i ministri u njegovoj bivšoj vladi Dragica Sekulić, Nikola Janović, Milutin Simović, Mevludin Uhodžić, Suzana Pribilović, Predrag Bošković i Damir Šehović istovremeno sa funkcijom poslanika obavljali su i funkciju ministara u vladi. S obzirom na to koliko traju pregovori, veoma je velika šansa da se to i sada desi, upozorava Dejan Milovac, šef istraživačkog centra Mansa. Mi već godinu dana imamo vladu u takozvanom tehničkom mandatu i da je tu postojao prostor i za gospodina Bazovića i za druge ministre da svoje ponašanje usklade sa zakonom i da ne donose neke odluke koje su donosili, imajući u vidu da vlada ima ograničeno poverenje. Tako da ja ne očekujem ništa manje od toga da se bukvalno iskoristi zadnji mogući dan u izvršnoj vlasti i da se pokuša izigrati i Ustav i zakon o sprečavanju korupcije i da ćemo vrlo vjerovatno imati ponovo slučaj ukoliko ASK ovaj put ne bude radio svoj posao kako treba. A prije tri godine ASK je reagovao, doduše Milovac upozorava ne na vrijeme, pa posljedica za funkcionere nije bilo. Direktorica ASK-a Jelena Perović to objašnjava zakonskim propisima. Mi smo 2021. prva reakcija ASK-a je bila da nisu nadležni, ali su odluku ipak donijeli u skladu sa zakonom, međutim to je urađeno u januaru 2021. godine kada je već bila formirana vlada gospodina Krivokapića i kada ta njihova odluka nije imala nikakvo pravno dejstvo, odnosno nije proizvodila nikakvu pravnu posljedicu. Ti ljudi su otišli izvršne vlasti, postali su već poslanici. Može doći opet do ovakve situacije, zato jer agencija radi isključivo u skladu sa pozitivnim propisima i poštovanjem svih mogućih prava koji svaki građanin ima, pa koje imaju i ministri ili budući poslanici, i oni su građani naše države kao i svi drugi. Upravni postupak je jasno definisao rokove kad se pokreće i koliko može trajati i koja su osnovna prava svih građana za angažovanje i stručne pomoći i rokove kad mogu, koliki su rokovi da pripreme svoje izjave. Perović pojašnjava da smo ovakvu pravnu situaciju imali prvi u regionu, a predlagali su, dodaje, da se što prije donesu zakoni o vladi i skupštini. Koji će vrlo jasno definisati šta se radi u situaciji kad dođemo do ove situacije i koje su eventualno posljedice nepoštovanja tih nekih novih budućih normi. Mi imamo jasne predloge u tom dijelu kako treba da izgleda taj zakonski tekst, tako da se nadam da će u narednom nekom periodu i doći do pisanja tih zakona. Podsjetimo, Zakon o sprečavanju korupcije predviđa da javni funkcioner koji obavlja poslove u državnoj upravi i organima lokalne uprave ne može obavljati funkciju poslanika i odbornika, dok je članom 13 istog zakona propisana obaveza podnošenja ostavke i istim je navedeno da javni funkcioner koji u toku vršenja javne funkcije prihvati da obavlja drugu dužnost, dužan je da u roku od 30 dana od početka vršenja druge funkcije podnese ostavku na javnu funkciju. Pokret Evropa Sad oglasio se povodom tvrdnji premijera u tehničkom mandatu Dritana Abazovića da su se članovi njihove partije fizički obračunavali i da postoje, kako je rekao, neformalni centri sa strane koji bi da utiču na sastavljanje vlade. Kako navode u PES-u, ovako senzacionalistički i komični nastupi govore da je odlazeći premijer od nekadašnjeg game changera brzo evoluirao u kandidata za novinara žute štampe.
Izmišljotine koje je javnosti plasirao odlazeći premijer kako su se na organima PES-a funkcioneri hvatali za vratove, gađali stolicama i međusobno prijetili. Posljedica je ozbiljna Abazovićeve panike zbog izvjesnog gubitka funkcije, pa sad ne bira sredstva da širi dezinformacije na najprimitivniji način. Pošto je shvatio da je fabrikovanom aferom sebe isključio iz svih kombinacija za buduću izvršnu vlast, odlazeći premijer pokušava da podstakne raskol i javnosti otvori oči kako su se zbog njegove fotelje čak i u PES-u verbalno i fizički obračunavali. Ostale teme. Kao turistička destinacija Crna Gora živi ključne mjesece, ali čak i pred vrhunac sezone ugostitelji i hotelijeri u nemalom broju traže radnu snagu. Čak i oni koji su se snašli kažu da radnici ne posjeduju sve potrebne kvalifikacije, a da se ne bismo ponovo našli u istoj situaciji, smatraju da radnici moraju imati posao i primanja tokom cijele godine. Turisti koje smo sreli pak uslugom nijesu nezadovoljni, već naprotiv, ističu ljubaznost i lijepe utiske. U Budvi je bila Ana Šuković. Kako se bližimo špicu sezone, tako Budva broji sve više turista, ali ugostitelji i hotelijeri još kubure sa radnom snagom. Najteže im je, kažu, bilo u aprilu i početkom maja, ali ni sad stanje nije idealno. Dosta se njih i snašlo, dosta se još i muči da se, ajde kažem, da nađu ljude. Većinom su to sad, dosta djece se javlja iz Podgorice, iz regiona, da dođu da odrade, znači sad ovaj dio juna, jula, avgusta i do 15. septembra, jer tada im većinom škola počinje. Sad je već mnogo lakše, situacija je drugačija, nekako i bolja, mada moram da kažem da kvalifikovane radne snage skoro da nema. Tako da mi, sve one radnike koje smo zaposlili, su radnici koji obavljaju svoj posao dobro, ali mora da se prođe neka edukacija da bi mogli da obavljaju svoj posao kako treba. Da potraga za radnom snagom i dalje traje, jasno nam je bilo samo što smo bacili oko na Viber grupu za sezonce. Uz osiguran smještaj i obroke, peračima posuđa za 8 sati rada nudi se 800 eura, sobaricama 700, pekarima 850. Zbog čega radnici za ovakve uslove nisu zainteresovani. Ima neka ružna priča koja kruži o nama, ugostiteljima i hotelijerima, naravno da ih smještamo po 10-20 sobama na jedno kupatilo i tako. To je nekad bilo, toga više nema, možda postoji u nekim objektima. Kod nas dođu i onda očekuju za nekih 7 sati ili 8 sati da dobiju 1000 eura. Mislim, ja bih stvarno volio da mi hotelijeri možemo da im to damo, ali mi imamo sezonu koja nam kratko traje. Vjerojatno da ima situacija gdje direktor firme nije postupao kako treba, sigurno da ima, ali ovo moje kolege iz Udruženja ugostitelja, svi mi radimo posao kako treba i ophodimo se prema radnicima na odličan način. Međutim, morate da znate da je Budva turističko mjesto i da velika većina lokala ugostiteljskih radi tokom sezone. Da vrlo mali broj radi cijele godine, a da radnik želi da ima zaposlenje tokom cijele godine da bi mogao da živi. E, zbog toga je problem što mnogo radnika iz Crne Gore odlazi u susjedne zemlje. Onima koji su izabrali Crnu Goru, turisti su, čini se, zadovoljni, jer na uslugu gotovo da nemaju primjedbi. Usluga je fantastična, ne baš efikasna kao u Americi, ali svi su opušteni, prijateljski nastrojeni, tako da smo prilično zadovoljni. Ljudi su veoma ljubazni i pristupačni, hotel je predivan, kao i hrana. Mislim da je većina ljudi ok, ali dala bih možda ocjenu 7 od 10. Pa tu smo samo 3 dana, tako da prilično ograničeno iskustvo imamo, ali ja nemam žalbi, za sada je sve lijepo. Apsolutno nevjerovatno, čistoća grada, gostoljubljivost, ugostitelja kao i mještana, svi su prijatni i brižni, što je lijepo za promjenu u odnosu na ono na što smo navikli u Sjedinjenim Državama. Zavisi od osobe kakva je usluga. Neki konobari, na primjer, su ljubazni i čini mi se kao da vole svoj posao, dok se za neke to ne bi moglo reći. I poslodavac i radnik bili bi zadovoljni kada bi, kako kažu sagovornici Nove, imali posla tokom cijele godine. Da bi mogli da zadržimo radnu snagu, mora se više hotela i restorana da se preorijentiše na cijelu godinu. Da bi radili cijele godine, treba da imamo i nekako dobar odnos sa opštinom Budva, koja će da produži tu posezonu. Mi iz branše hotelijerstva, iz branše ugostiteljstva, da zajedno sjednemo sa
ljudima iz države ili iz državnih institucija i da vidimo da nađemo to, da to rješavamo sad u zimu. Pejović zaključuje da u Crnoj Gori ima nešto manje od 20 strukovnih škola, ali da mladi većinom ne žele da rade, te da ih na neki način treba stimulisati. U nastavku da vidimo i kakvo je stanje na Hrvatskom primorju. Cijene su veće nego prošle godine, no turista ne manjka. Možda je skupo Hrvatima, ali nije i strancima. Ipak u junu Makarska rivijera bilježi pad od 6% u odnosu na prošlu godinu. Je li riječ o uobičajenoj junskoj rupi ili je predsezona podbacila, gledamo u prilogu kolega iz N1 Hrvatska. Plaža u centru Makarske je danas krcata, a mjesto za ručnik može se pronaći tek u hladu. Ali zato kreveti u privatnom smještaju zjape prazni. Predsezona je u potpunosti podbacila, kaže nam Anđelko. Što se tiče ove godine, po meni predsezona je rupa. Privatno smještaju, po mom mišljenju, 30% manjka gostiju. Da je tome tako, govore i službene brojke. Makarska u predsezoni bilježi pad od čak 25% dolazaka stranih gostiju. Ne priznaju to u turističkoj zajednici. Nije baš da su podbacile, mi u pravilu imamo i više gostiju nego što smo ih imali prošle godine u prvih 6 mjeseci. Kad se zbroji, se sad uzimaju pojedinačno dan i tjedni, onda naravno da može biti negdje više, negdje manje, ali u globalu mi smo u plusu. Ali zato su njihovi iznajmljivači u minusu. Noć u ovom apartmanu trenutno košta 40, a u srcu sezone 55 eura. Pa iznajmljivači kažu nije do cijene, već crnog tržišta u gradu. Imamo oko 2970 stanova neprijavljene u Makarskoj. Znači, kad to zaokružimo skoro na 3, neke po 2 kreveta ili 2,5 kreveta, to je 8-9 tisuća kreveta koji su van naše udruge i odnosno van općenito iznajmljivača. A je li do cijene? Evo što kažu gosti. Only been here for one day, but the accommodation is lovely. Is it expensive here? Not sure. It's a little bit expensive, yes. It's cheaper than England, food wise anyway. Apartment, yeah, it's good. Yeah, that's cheap to well. Yeah. No, it's okay because we are from Slovakia and there are much higher prices. Yeah. Much higher. I think yes. And the accommodation, you're satisfied with the price? Yes. I think it's fine. We were in Sunny Resort, Hotel Riviera, and we love it. So the price is okay for us. A gosti pomno gledaju i u cjenike restorana. Dvije piletine s pomfrijem ovdje koštaju oko 25 eura. Obična kava, ovisno o lokaciji, od 1 eura i 15 centi do 2 na rivi. Sat parkinga na rivi 4, a kugla sladoleda 2 eura. Pa i ne čudi što gostima sladoled nije skup. 2 euro, so yeah, very nice. That's cheap for you? Yeah, it's about average. Ali prosječamo Hrvatu ipak preskupo. Išli smo neko dizanje cijene, ali to je nekih 12 do 13% čisto onoliko koliko su dobavljači korigirali cijenu prema nama. Da postoje ljudi koji su iskoristili situaciju u nekom broju, vjerujem u malomu, postoji da su otišli te cijene za 30%. Zadovoljno trube u centru Makarske, a dosadašnjom sezonom zadovoljni su i ugostitelji, no i oni priznaju rupa je bilo. Peti mjesec je odličan bio, da je postala neka rupa u tom 6. mjesecu je od dan dva, ali ništa veliko što bi se moglo nazvati problemom, čak mislim da je predsezona uspješna trenutno u Makarskoj. Za srce sezone nitko ne brine, no turizam nisu samo 2 mjeseca u godini. A kakav će biti konačan rezultat? Najbolje će pokazati prihodi na kraju turističke sezone. Vesela Šegvić, N1 Makarska. Dan nakon napete subote i jedne od najozbiljnijih bezbjednosnih krize u Rusiji protiče mirno. Pobunjeni ruski plaćenici koji su probili veći dio puta do Moskve odlučili su da se vrate da bi izbjegli krvoproliće, rekao je jučer njihov šef Jevgenij Prigožin. Ruski organi navodno odbacit će sve optužbe i prekinuti istrage protiv njih, ali on će za uzvrat morati da napusti zemlju i skrasi se u Bjelorusiji. Njegovi ljudi koji su učestvovali u pobuni bit će pomilovani, a ostali Wagnerovci će moći da potpišu ugovore sa regularnom ruskom vojskom, rečeno je iz Kremlja. U međuvremenu vojska se povukla iz Moskve.
Ростов-на-Дону, спокойствие на улицах, колонны... У Ростову-на-Дону је мирно на улицама. Конвој и паравојне организације Вагнер напустили су град. Да је ситуација решена, сазнало се предходне ноћи. Ово је резултат веома тешких преговора. Овако је водитељка вјести на каналу 1 јутрос говорила о ситуацији у Русији након јучерашње краткотрајне побуне шефа Вагнера Јевгенија Пригожина. On imao plan da se osveti ruskom vojnom vrhu za, kako je kazao, uništenje njegovih boraca, nakon čega je ruska obavještajna služba započela krivični postupak protiv njega, šta je dovelo do toga da konvoj plaćenih vojnika krene na Moskvu. Zaustavili su se ipak na oko 200 km od grada, nakon Prigožinovog razgovora sa bjeloruskim predsjednikom Aleksandrom Lukašenkom. Prigožin je sinoć pristao da okonča pobunu i ode u egzil, a Kreml je rekao da će kaznene prijave protiv njega biti odbačene, te da ni njegove trupe neće biti procesuirane. Dan nakon upada u Rostov, građani Rusije na Wagner grupu gledaju različito. Ne trebaju nam Wagnerovi borci ovdje u Rostovu. Bili su heroji i postali, ne znam, oni su sada za mene niko. Sve se završilo odlično, hvala Bogu. Srećom nisu ubili momke koje je on rasporedio ovdje, a naši ljudi nisu poginuli. Prihodili, pokupali cigarete. Ušli su da kupe cigarete, uopšte nisu kupovali alkohol, uzeli su nešto za jelo. Dobri momci, ljubazni, nisam ih čula da psuju za razliku od mještana. Naseljenju niko ništa nije predstavljao. Nisu prilazili civilima, klinci su kao i uvijek trčali okolo, normalni ljudi, vjerovatno naša djeca, naša braća. Hvala Bogu, dogovorili su se. Zabrinjava to kada znate da blizu vas postoje neki naoružani ljudi koji su izvan zakona. Nije poznato na koji period je kontroverzni lider pobunjene grupe dobio dozvolu da boravi u Bjelorusiji, a pitanje je i da li mu je garantovana sloboda kretanja u toj zemlji. Ono što jeste jasno je da je prihvatio da većina pripadnika Wagnera uđe u sastav regularne vojske Rusije. Privatna vojska ostaće samo onaj dio Wagnera koji je tokom subote bio lojalan Prigožinu do kraja, a po procjenama vojnih analitičara u konvoju je bilo oko 5000 vojnika. Da oružana pobuna koju je pokrenuo Prigožin nije imala nikakvog uticaja na specijalnu vojnu operaciju Moskve u Ukrajini, rekao je Dmitri Peskov, portparol ruskog predsjednika, a Vladimir Putin danas se pojavio na državnoj televiziji i saopštio da je predan operaciji u Ukrajini. Kako je naglasio, time počinje i završava svoj dan. Jučerašnji haos u Rusiji pokazatelj je da Vladimir Putin ne kontroliše cijelu teritoriju te zemlje jer je Jevgenij Prigožin prilično lako zauzeo južne komandne centre i bez problema došao na 200 km od Moskve, kaže za Novu politikolog iz Beograda Dimitrije Milić. Objašnjava da je ovo definitivno nanijelo štetu ugledu Putina u zemlji, ali i ruskoj strani u Ukrajini. Ne vjeruje u teorije da je ruski predsjednik sve ovo planirao zajedno sa Prigožinom, za koje kaže da je bio jedan od rijetko sposobnih da generiše toliko moći. Kada država nema nezavisne institucije, onda se moć pokazuje jedino silom, a to je slučaj u Rusiji, kaže politikolog Dimitrije Milić iz beogradske organizacije Novi treći put. Ministarstvo odbrane Rusije bilo je, dodaje, primorano da mijenja sistem i pacifikuje paramilitarne organizacije kakvih ima u Rusiji. Prigožin je međutim odlučio da skupo proda svoju kožu. Bio je to potez očajnika, ali očigledno dovoljno uspješan da izbori za sebe neke bolje pozicije nego što je bilo da ovo nije uradio. Mi je samo bio tiho ugašen kao i politički faktor i kao krajnjodini vojni i ekonomski faktor unutar ruske politike. Milić vjeruje da je dogovor sa Prigožinom prije svega vezan za finansijski aspekt, odnosno da je dobio velika sredstva da se preseli u Bjelorusiju i prepusti Wagner vlastima. Činjenica je, kaže, da je autokratski režim Putina sada oslabljen. Definitivno iz ugla Vladimira Putina to jeste pokazivanje slabosti, ali ako bismo gledali samo strogo kalkulantski, bolje pokazati slabost u odnosu na ljude koji su podigli puč u vašoj državi ili pokušali puč, nego da imate zaista građanski rat, jer da je došlo do sukoba između državnih trupa i onoga što je Wagner, to bi pokazivalo veći znak slabosti iz razloga što bi verovatno i na drugim mestima došlo do sličnih sukobljavanja, možda ne Wagnera i državnih trupa, ali državnih trupa i nekih drugih aktera koji bi vidjeli u vakumu moći neku priliku da izbore za sebe bolju poziciju. Teorije raznih analitičara da je ovo zapravo Putin planirao zajedno sa Prigožinom radi predsjedničke kampanje sljedeće godine, kao i da bi prebacio krivicu za neuspjeh u Ukrajini, za Milića nisu realne.
imidž Vladimira Putina, da je neki hladnokrvni kalkulant koji donosi odluke. Da je to tako, ne bi se Ukrajina napala i ne bi se doživjeli toliki porazi u ovom celom procesu. Znači, desilo bi se ono što je Rusija tvrdila da bi Ukrajina pala za tri dana. Vjeruje da će ova unutrašnja dešavanja imati uticaj na moral ruske vojske u Ukrajini, raspoređene duž fronta dugog oko 1000 km. Veliko pitanje koji je interes nekoga koji je regrutovan u Vladivostoku, u Sibiru, iz područja Urala, da ide na teritoriju Ukrajine, naročito Zaporožje i Hersona, gde je ruska populacija petina do četvrtine populacije, znači ostatna populacija su mahom ukrajinsko stanovništvo, znači idete na teritoriju gde se stranac, da se borite protiv neke druge strane, na teritoriji koja originalno pripada toj druge strani, sa atmosferom da i unutar vaših redova imate sukobe koji su na ličnom nivou i očigledno interesnom, jer onaj koji je podigao oružje na državu, na neki način nije kažnjen, nego se s njim dogovorilo. A da li se može pojaviti neki novi Prigožin koji će opet na sličan način uzdrmati Putina? Milić odgovara da je sada već bivši šef Wagnera bio jedan od rijetkih ljudi sposobnih da generišu ogromnu političku i finansijsku moć, te da ostali nemaju kapacitet za tako nešto. Još jedna priča sa međunarodne scene. Grci danas ponovo izlaze na parlamentarne izbore na kojima se očekuje da će konzervativci odnijeti ubjedljivu pobjedu, a njihov lider Kirijakos Mitsotakis ojačati svoju poziciju i dobiti drugi premijerski mandat. Mitsotakis je siguran u svoju pobjedu dok njegov protivnik Aleksis Tsipras poziva građane da glasaju za, kako je rekao, balansiran politički sistem. Na parlamentarnim izborima 21. maja Nova demokratija desnog centra koju predvodi Kirijakos Mitsotakis osvojila je najviše glasova, ali nedovoljno da dobije većinu u parlamentu. Glasamo drugi put u nekoliko nedjelja za stabilnu i efektnu vladu u trajanju od 4 godine. Siguran sam da će građani u skladu sa svojom dužnošću i odgovornošću glasati za svoj prosperitet, sigurnu naciju i državu socijalne pravde za sve Grke. Nova demokratija je osvojila 146 mjesta, 5 manje od apsolutne većine. Za njih je glasalo 40% birača, na drugom mjestu bila je ljevičarska Siriza Aleksisa Ciprasa sa 20% osvojenih glasova. Danas odlučujemo kakav će nam biti život naredne 4 godine i kvalitet naše demokratije. Odlučujemo hoćemo li imati nekontrolisanu vladu ili balansiran politički sistem i o tome hoćemo li imati jaku opoziciju da vladu poziva na odgovornost. Grci, reklo bi se, nijesu umorni od izlazaka na birališta 2 puta u nekoliko nedjelja, pa je tako jedan par odlučio da svoj bračni život započne obavljanjem građanske dužnosti. Nadamo se da će naša zemlja nastaviti putem razvoja kao prethodnih godina i želimo puno sreće svima. Lijepo je što smo imali drugu šansu da glasamo, ovaj put kao tek vjenčani, ali nadam se da su ovo posljednji izbori za naredne 4 godine. Nadam se da će Grčka nastaviti kursem kojim trenutno ide. Mitsotakis je nakon prošlih izbora odlučio da ne formira koalicijonu vladu i da se umjesto toga ponovo izađe na izbore na kojima će prema izmijenjenom grčkom izbornom zakonu prvoplasirana partija dobiti bonus od 25 do 50 mjesta u parlamentu u zavisnosti od rezultata. Ponovo domaće teme. Članovi UBNOR-a i antifašista Nikšića položili su cvijeće na spomenik na Kapinom polju kod Nikšića, gdje su italijanski fašisti na današnji dan prije 80 godina strijeljali 25 boraca Nora i Rodoljuba. Na pojavu svih oblika fašizma mora se reagovati, opominjati i vaspitavati mlade da, poštujući svoju prošlost i cijeneći žrtve svojih predaka, znaju da grade svoju slobodnu budućnost. Neka ih inspiriše prkosni osmijeh Ljuba Čupića, poručeno je iz grada pod Trebisom. Već 8 decenija čuvam uspomenu na žrtve koju su ovi hrabri ljudi položili na oltar svoje domovine. Spomenik koji asocira na Buktinju, na kojem su upisana imena palih boraca, djelo je našeg poznatog arhitekte Nikšićanina Slobodana Vukajlovića. Buktinju čine 5 stubova koji asociraju na grupe od po 5 povezanih pa strijeljanih boraca. Spomenik stoji ovdje i opominje da Buktinja nije ugašena, da njihovi svijetli primjeri borbe za slobodu neće umrijeti. Slobodarski duh utkan je u gene, naslijeđen od predaka i kao luča,
obasjava. Sjećanjem na slavne trenutke naše istorije, na dijela i likove boraca pred čijim sjenima se poklanjamo, iskazujemo odnos prema svojoj prošlosti, svojim precima, ali i prema budućnosti i potomcima. 80. godina od kada je nedaleko odavde italijanski okupator u saradnji sa četnicima strijeljio 25-oricu rodoljuba i partizana, svjeteći se za sve neuspjehe ofanzive kojima su želili da utru partizanski oslobodilački pokret, koji je za njihovu veliku žalost svakim danom bivao sve masovniji i organizovaniji. Mi jugoslovenski komunisti svake godine obilazimo spomen obilježja odajući počast poginulim streljanim i umorenim borcima i rodoljubima, čuvajući uspomene na njihove žrtve. Neka im je vječna slava i hvala. O sportu će Milosav Milatović. Milosave, fudbaleri budućnosti otputovali za Island. Tako je, utorak, prvi meč u predkvalifikacijama. Dakle, fudbaleri budućnosti završili pripreme i danas se uputili ka Islandu gdje ih očekuje mečevi predkvalifikacija za Ligu šampiona. Crnogorski prvak bukvalno nije imao pauzu nakon osvojenog prvenstva. Bilo je dosta odlazaka kada je u pitanju igrački kadar, ali za branici Miodraga Đudovića moraju sve to da zaborave jer slijedi važan period za klub. Budućnost je u nedavno završenoj sezoni vratila titulu domaćem šampionatu, a nemilosrdan raspored UEFA, izazvan očajnim izdanjima crnogorskih klubova u prošlosti, nije dao dovoljno vremena podgoričkom klubu da se dovoljno pripremi za evropska takmičenja. Crnogorski šampion se nakon kratkih priprema danas uputio ka dalekom Islandu gdje ih čeka težak zadatak. Mi smo 3. juna počeli pripreme, malo je bilo vremena za odmor prije svega. Mislim da smo vrijeme koje je bilo iza nas iskoristili, to jest od početka pa prema ovoj utakmici, maksimalno. Da bi se domogla prvog kola kvalifikacija i dvomeča sa Šamrokom, budućnost mora da preskoči dvije prepreke. U polufinalu, u utorak Atletika Escaldesa iz Andore, a potom i boljeg iz duela domaćeg Brej Dablike i Trepena i San Marina. Jedna ekipa koja želi da igra fudbal, koja hoće da igra fudbal, gaji španski stil fudbala. Većina tih igrača je prošla određene škole fudbala, čak i od nekih velikih klubova. Ekipa koja, kad kažem, želi da igra, ujedno i racionalna i svjesna svojih mogućnosti. Odnijećemo se sa maksimalnim, znači, poštovanjem i respektom. Ne smijemo nikoga da podcijenimo. I nadam se da ćemo izvući pozitivan rezultat iz te prve utakmice. Godinama unazad naši klubovi su loše prolazili u evropskim takmičenjima. Ove godine, po riječima šefa stručnog štaba Podgoričkog kluba, nema pritiska. Ne bih htio da namećem sad da nešto moramo, ništa mi ne moramo. A mnogo želimo. Želimo da to promijenimo. Znači da želimo da pomjerimo neke stvari u pozitivnom smislu, da li ćemo uspjeti, ne znam, ja lično ne osjećam, radim najbolje što mogu, također ekipa je posvećena, imamo podršku uprave kluba, nadam se pozitivnom rezultatu, nije smak svijeta, iako izgubimo, život ide dalje, realno ćemo ocijeniti stvari zbog čega, kako i zašto, i to je jedini put. Duel budućnosti i Atletike Skaldese igra se utorak od 15 sati po našem, odnosno 13 sati po lokalnom vremenu. Ženska odbojkaška reprezentacija Crne Gore od 17 sati i 35 minuta počela meč u Gracu sa Portugalom za 3. mjesto na finalnom turniru Srebrne lige. Crnogorska odbojkašica je poražena juče u polufinalu od Austrije 3-1, dok je od Portugala bila bolja Estonija istim rezultatom. U nastavku miks informacija sa međunarodne sportske scene, Novak Đoković stigao u London gdje će se spremati za Wimbledon. Govorit ćemo i o košarkaškim i fudbalskim aktualnostima, ali i MotoGP-u. Nakon priprema u Crnoj Gori, Novak Đoković juče je stigao u London i odradio prvi trening na terenima All England Cluba pred pohod na 8. Wimbledonsku titulu. Na Instagramu je objavio: "Prisjećam se ukusa i još sam gladan." Uz sada već istorijsku tradiciju kako jede travu.
Podsjetimo, Đoković nije izgubio na ovom turniru još od 2017. godine, a prošle godine u finalu bio je bolji od Nika Kiriosa u 4 seta. Nezvanično svjetsko prvenstvo u tenisu počinje 3. jula uz direktne prenose na kanalima Sport kluba, a Novak će na teren već u ponedjeljak kao aktuelni šampion. Najbolji mladi igrač Mornara Balša Živanović prešao je u FMP, objavio je Beogradski klub. U prethodnoj sezoni ABA lige 22-godišnji Baranin je imao prosjek od skoro 6 poena po utakmici uz 1,5 asistenciju. Živanović se nalazi na širem spisku reprezentacije Crne Gore uoči početka priprema za Mundo Basket. Kostas Lukas prema pisanju grčkih medija najvjerovatnije će propustiti predstojeće svjetsko prvenstvo. Bio bi to prvi put da Lukas propušta ljeto sa nacionalnim timom još od 2006. godine, ali očigledno je da sada već 33-godišnjem košarkašu treba odmor pred novu evroligašku sezonu. U prošloj je u dresu Olimpijakosa prosječno bilježio 11 poena uz 6 asistencija, a ugovor sa Pirejcima mu je istekao. Jedna od najvećih nada NBA-a i aktuelni rookie godine Paolo Banchero igraće za reprezentaciju SAD-a na predstojećem svjetskom prvenstvu, navodi Atletik. Nekoliko puta u prošlosti Banchero je izjavljivao da će nastupiti za zemlju svojih predaka, Italiju, ali sada se očigledno predomislio. U rookie sezoni Banchero je u dresu Orlanda prosječno bilježio 20 poena u 7 skokova i 4 asistencije. Mundo Basket počinje 25. avgusta, selekcija SAD-a je u grupi sa Grčkom, Novim Zelandom i Jordanom. Iako većina najvećih transfera ovog ljeta ide ka Saudijskoj Arabiji, jedan od evropskih klubova koji može parirati sa novcem očigledno je Manchester City, koji je prema pisanju Fabricija Romana dogovorio sve lične uslove sa Joškom Gvardiolom. Trener City-a Pep ima visoko mišljenje o hrvatskom reprezentativcu, a sada slijede pregovori dva kluba, Red Bull Leipziga i City-a. Njemci ne žele da puste Gvardiola ispod 100 miliona i žele da bude najskuplji štoper ikad. Francesco Bagnaia nastavio je sa pobjedama u MotoGP-u i sada je uvećao prednost u generalnom plasmanu u odnosu na Martina i Bezzekija. Aktuelni šampion je danas slavio na velikoj nagradi Holandije, na kojoj je upisao 4. pobjedu ove sezone, a 25. u karijeri sa više od sekunde i po prednosti u odnosu na Marka Bezzekija, dok se na 3. stepeniku pobjedničkog postolja našao Brad Binder. U MotoGP šampionatu sada slijedi ljetnja pauza, naredna trka vozi se za veliku nagradu Britanije na stazi Silverstone 6. augusta. Za kraj, španski teniser Carlos Alcaraz osvojio londonski ATP turnir Queens, pošto je u 2 seta bio bolji od Alexa de Minora. Ovim triumfom se igrač iz Mursije vratio na prvo mjesto ATP liste. Zanimljivo je da je ovo bio prvi turnir na travnatoj podlozi koji je 20-godišnjak osvojio. O sportu toliko. Hvala Milosove. Vijesti dana za kraj gledamo još jednu. U Nikšiću ubijen starac zbog sumnje da je počinio teško ubistvo, uhapšen Petar Čiraković, kod kog je pronađeno 700 eura zlato satovi. U Rusiji je okončana jednodnevna pobuna plaćenika iz Wagnera. Kreml saopštio da Prigožin odlazi u Bjelorusiju i da borci Wagnera neće biti krivično gonjeni. Politikolog iz Beograda Dimitrije Milić smatra da je Prigožin sklopio finansijski dogovor sa vlastima. 7 aktuelnih ministara, uključujući i premijera, nakon konstituisanja novog saziva Skupštine, istovremeno će postati i poslanici. Iz Mansa upozoravaju da je u pitanju nespojivost funkcije izvršne i zakonodavne vlasti, dok iz ASK-a tvrde da je ovo posljedica nedostatka zakona o vladi i Skupštini. Kako se bližimo špicu sezone, tako Primorje broji sve više turista, ali ugostitelji i hotelijeri još kubure sa radnom snagom. Iako na oglasima pišu visoke plate, to radnicima nije dovoljno. Sjutra pretežno sunčano do 33 stepena. Toliko u centralnom dnevniku. Hvala na pažnji i pozdrav do gledanja.